Değerli belediye başkanımız Salih Bey ile çok verimli bir görüşme yaptık. Imali smo vrlo produktivan razgovor sa predsjednikom opštine. Biz Sancak'taki Boşnak kardeşlerimizin refahını kendi refahımız olarak görüyoruz. I mi vidimo napredak naše sandžačke braće ovde kao naš lični napredak. Hiç kuşkusuz Türk firmalarının yaptığı bu yollar TUTİ'nin, Sancak'ın, Yenipazar'ın kalkınmasına çok olumlu katkıda bulunacak. I bez sumnje sigurno da će ove puteve koje mi pravimo ovde imati veliki značaj za razvoj Tutina i celog Sandžaka. Biz TİKA'mızla, Yurtdışı Türkler Başkanlığımızla, Yunus Emre Enstitüsümüzle, bütün kurumlarımızla her zaman yardıma hazırız ve katkılarımız devam edecek. Mi ćemo kroz TİKU, kroz Udruženje Turaka u inostranstvu, kroz naše institucije uvek biti spremni da pomognemo ovoj regiji. Ova posjeta nam je mnogo značajna. Prva posjeta ambasadora Turske kod nas, zajedno sa ministrom Momirovićem. Dakle, dan koji su odabrali za ovu posjetu daje poseban značaj obzirom da je dan opštine i na ovom prvom sastanku smo se prije svega upoznali. Iskoristio sam priliku da se zahvalim sve što Republika Turska preko TİKE i drugih organizacija radi za našu opštinu i odradila i da se ta saradnja nastavi. Da kažem da smo mi imali dobru saradnju i sa prethodnim ambasadorom, a nadamo se da će još bolja da bude sa sadašnjim ambasadorom. Dakle, da se u ime građana opštine Tutin posebno zahvalim njegovoj ekscelenciji da je našao vremena da nas poseti.